Na Mađarsko-srpski privredni forum i susret privrednika došli su i predstavnici firme Hemotehna iz Subotice koji se bave proizvodnjom PET ambalaže i to s namerom da pronađu nova tržišta za plasman svoje robe, budući da još uvek nemaju poslovnu saradnju sa regionom Bekeš u Mađarskoj. Ovo je put koji mi pokušavamo i nadamo se da ćemo uspeti. Želimo da plasiramo našu ambalažu, želimo da nađemo nove kupce. Mi već imamo kupce u Mađarskoj, ali želimo da pronađemo nove i mislimo da postoji mogućnost da se na ovaj način i ovim putem nađu kupci. Odlična politička saradnja Srbije i Mađarske, naročito nakon zajedničkih sednica dveju vlada u Nišu i Budimpešti, prilika je koju privrednici moraju da iskoriste, kazao je Slobodan Vojinović, vede direktora PKSRPK Severno-Bačkog upravnog okruga. On je naglasio da je u sinergiji komorskog sistema i lokalnih samouprava trgovinska razmena dostigla cifru od 250 miliona dolara, dok je pre 20 godina bila svega 5 miliona. Za Vojinovića evropski put Srbije prilika i za regionalnu saradnju, jer će se samo zajednički postići konkurentnost na velikom svetskom tržištu. Ćemo da sagledamo koje su mogućnosti klasične privredne saradnje, prometa, ali otvorili smo možda jednu vrlo interesantnu priču da kao u tripartitnim sporazumima ili projektima povuče malo Bekeš Čaba, da bi ona bila, kako sam to i rekao, neki smanjeni olimpijski krugovi privredni, ta tri gornja, u sredini bude Bekeš Čaba, s lijeve strane Rumunija, s desne strane Srbija, normalno Subotica, da probamo da pripremimo i neki projekat koji bi bio vrlo interesantan zato što pripadamo istoj regiji, a ako je više aktera, onda je projekat jači, snažniji i brže prolazi. Iz Mađarsko-srpske trgovinske i industrijske komore poručuju da su proširili mrežu saradnika na celu Srbiju, kao i da daju predloge njihove vladi, trudeći se da privreda funkcioniše u obe države. Srbija u ovom momentu još nije član Evropske unije, ali pregovori su u toku i postoje projekti koje treba iskoristiti, budući da mogu doneti lepa sredstva za sve tri zemlje, Srbiju, Mađarsku i Rumuniju. Abba segítünk, és a tudni kell a vállalkozóknak, hogyha Szerbiába exportálnak, 5-6%-os vámmal lehet kivinni az árut Magyarországról, illetve az Európai Unió területéről. Privrednici moraju znati da ćemo im pomoći ukoliko izvoze u Srbiju, da sa 5 do 6% carinske takse mogu izneti robu iz Mađarske, odnosno iz Evropske unije. Ali nazad iz Srbije, pomogavši srpsku privredu sa strane Evropske unije, je samo 1%. Ja uvek podstičem i mađarske i srpske privrednike da dođu i ulažu u Mađarskoj, a također ćemo i mi ulagati u Srbiji. Komora Županije Bekeš se jedno vreme trudila da se proširuje u Rumuniji, a i dan danas smo prisutni i tamo. Postigli smo jako lepe rezultate i to je za svaku pohvalu. Smatrali smo da tu mrežu saradnika između Srbije i Mađarske treba proširivati u pravcu Bekeš Čabe. Na susret privrednika sa komorom je došlo 15 privrednika iz Severno-Bačkog upravnog okruga, kao i 30 firmi iz Županije Bekeš. Najveći potencijali, kako ističu predstavnici dveju regija, leže u agraru, elektro- i metalnoj industriji, energiji, kao i turizmu.